Radovi na rekonstrukciji krova osnovne škole Mirko Srzentić u Petrovcu počeli početkom oktobra. Za tu značajnu investiciju sredstva je obezbijedilo Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija. U toku je potpuna rekonstrukcija 3.500 kvadrata krovne površine. U najfrekventnijim dijelovima grada komunalno preduzeće će uskoro početi postavljanje podzemnih kontejnera koji će biti odgovarajuća zamjena za postojeće metalne i kojima će biti omogućena uspješna i racionalnija organizacija i tehnologija sakupljanja komunalnog otpada. Crnogorski bokser Miloš Roganović uspješno je startovao na svjetskom prvenstvu za mlade koje se održava u Budvi. Nakon uspjeha u 16. osmini finala susrećće se sa reprezentativcem Kazahstana u Mediteranskom sportskom centru. Vrijeme s jutra malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, na sjeveru jutru ponegdje po kotlinama magla, poslije podne povećana oblačnost, vjetar uglavnom slab promjenjivog smjera, najviša dnevna temperatura vazduha 25 stepeni. Dobro večer, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Opštinska izborna komisija danas je žrijebanjem odredila raspored izbornih lista na glasačkom listiću za predstojeće vanredne izbore u Budvi, zakazane za 17. novembar. Kako je istakao predsjednik opštinske izborne komisije Đorđe Vujević, prijavljeno je ukupno 8 izbornih lista. Meni je drago što su danas prisustvovali predstavnici svih političkih subjekata koji će da učestvuju u izborima, naravno uz prisustvo i medija koja je dalo jednu višu dozu transparentnosti izvlačenja svega toga. Žrijeb je izvučen tako, pod brojem 1 za budućnost Budve, broj 2 Budva naš grad, pod brojem 3 pokret za grad Đorđe Zenović, pod brojem 4 dr. Božidar Vujičić, grupa građana, pod brojem 5 Demokrate Evropa Sad, 6 URA, 7 Evropski savez i 8 DPS. Opštinska izborna komisija će danas odrediti i biračka mjesta, dodao je Vujović. Doći će do promjene na 2 biračka mjesta. U zgradi BSP je bilo biračko mjesto broj 16, to je u kancelarijama grad teatra, sada će biti u muzičkoj školi, u osnovnoj školi Stefan Mitrov Ljubiša u prizemlju dole i mjesto sa sajma se opet vraća na Slovensku jer nam je taj prostor zauzet. Nažalost, oskudijevamo u tom dijelu grada sa javnim prostorima, tako da moramo da koristimo alternativne neke prostore, ali evo opet se vraćamo na jednim biračkim mjestom, još na Slovensku plažu. Prema posljednjim informacijama MUP-a, broj birača u Budvi iznosi 19.169, podsjetio je on. Ono što mi još, opštinska izborna komisija, radi, to je da koliko danas odredimo i biračka mjesta sam rekao i da pošaljemo objavu svih izbornih lista, se objave u dnevnim novinama. Tačan broj birača znali? Pa mi imamo samo posljednju informaciju, kao što se zna to vodi MUP, bilo je 19.196. To je ta posljednja, mi ćemo vidjeti dalje, nadam se da tu neće biti nekako 169, izvinjavam se. I nadam se da neće biti tu nekog povećanja. Kao što znate, birački spisak se zaključuje 10 dana prije izbora i tad ćemo imati konačni birački spisak. Ostaje 28 izbornih mjesta i bira se ukupno 33 odbornika. Postoji li zelena Evropa bez zelenog zapadnog Balkana? Bila je tema panela u okviru konferencije o ekonomiji Privredne komore Crne Gore, koji je moderirala Ladeja Godina Košir, kopredsjedavajuća Evropske platforme stakeholdera zelene ekonomije. Izvršni direktor Elektroprivrede Crne Gore Ivan Bulatović kazao je da se ta kompanija nalazi u velikom investicionom ciklusu sa planom ulaganja od skoro 300 miliona eura u naredne 3 godine sa posebnim fokusom na obnovljive izvore energije. To znači da smo se potpuno okrenuli tom, ajde kažem, zelenom talasu koji dolazi, koji je preporučen naravno i koji dolazi iz zemalja Europske unije. Tako da je pravo pitanje, postoji li zelena Evropa bez Zapadnog Balkana, ja mislim da ne postoji i da u ovom slučaju i mi moramo pratiti potpuno trendove koji dolaze iz Evropske unije. Ono što je
otežavajuća okolnost za elektroprivredu Crne Gore jeste što u njenom portfoliju se nalazi skoro 40% energije proizvedene iz termoelektrane Pljevlja, da kažem od vitalnog značaja za naš energetski sistem objekta, iz koje je proizvedeno 44,2 teravat sata energije. Možete misliti koja je ukupna energija i koliki je to značaj za elektroenergetski sistem Crne Gore. On je najavio i početak radova na prvoj vjetroelektrani koja će biti u vlasništvu elektroprivrede Crne Gore. Pored toga, istakao je i potpisivanje ugovora sa Njemačkom razvojnom bankom za finansiranje osmog agregata hidroelektrane Peručica u okviru treće faze rekonstrukcije i dogradnje tog hidroenergetskog objekta. Radimo na razvoju solarnih projekata, tu su, da kažem, nekih 200 megavata koje bi trebalo narednim 2 do 3 godine da se razviju. Opet kažem, u potpunom vlasništvu elektroprivrede Crne Gore, ali ono što je isto značajno i što je već u toku jeste taj projekat za koji su vjerovatno svi čuli, to je projekat bio je 300 plus pa 500 plus, sad je 5000 plus, to su ugradnja solarnih fotonaponskih panela na krovovima rezidencijalnih objekata. Danas se mogu sigurno pohvaliti sa tim da imamo 60 megavata instalirano na krovovima, što za veličinu elektroenergetskog sistema Crne Gore zaista predstavlja jedan značajan udio. Predrag Zorić je ocijenio da se mora uspostaviti multidisciplinarni pristup u kompanijama kako bi se izašlo u susret obavezama. Prije 10 godina imali smo ovu situaciju i razmišljali smo samo o dizajnu i o dugovječnosti naših proizvoda i to je relevantno i danas, da proizvod ne mora često da se mijenja. Prije 5 godina smo uveli i financijski product and finally this is something what is quite new. This i product na kraju ecologically nešto što je novo, acceptable. Nova komponenta, a to je da proizvod mora biti i ekološki prihvatljiv. Posljednji panel dvodnevne konferencije o ekonomiji Privredne komore Crne Gore posvećene deceniji berlinskog procesa odnosio se na digitalnu transformaciju trgovine. Radovi na rekonstrukciji krova osnovne škole Mirko Srzentić počeli su početkom oktobra, a za tu značajnu investiciju sredstva je obezbijedilo Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije. Direktorica škole Ivana Kurtović kazala je za našu televiziju da je u toku potpuna rekonstrukcija 3.500 kvadrata krovne površine, što je jedan od nekoliko infrastrukturnih projekata koje planiraju da realizuju. Rekonstrukcija kompletne krovne površine osnovne škole Mirko Srzentić u Petrovcu značajna je investicija koja će se realizovati u fazama. Kako je kazala direktorica Ivana Kurtović, radovi su počeli prije 15 dana i mogu se nesmetano obavljati dok traje nastava. Radi se potpuna rekonstrukcija 3.500 kvadrata krovne površine naše škole i to je projekat koji je u potpunosti finansiralo Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije. Kurtović je kazala da završetak radova zavisi od vremenskih prilika. To će malo i produžiti radove jer je planirano da se radi sve u kompletu. Nažalost, zbog vremena moramo raditi dio po dio, pa ćemo vidjeti i da se prolongira taj period završetka radova. Nije problem samo da se uradi onako kako treba, a evo i za nas možete vidjeti kakav je kvalitet radova u pitanju. Direktorica je najavila i projekte koje će uprava inicirati u narednom periodu uz podršku resornog ministarstva. Sve ono što prepoznamo kao mogućnost da u narednom periodu popravimo sada kada ćemo imati kvalitetno urađenu krovnu površinu krova, uradit ćemo i kompletnu rekonstrukciju unutrašnjih dijelova kako bi obezbijedili što prijatniji i nesmetan boravak djece u školi. Za rekonstrukciju krova osnovne škole Mirko Srzentić opredijeljena su sredstva u iznosu od oko 500.000 eura. Rekonstrukcija uključuje i postavljanje termoizolacije kako bi se povećala energetska efikasnost objekta. U najfrekventnijim dijelovima grada uskoro će početi postavljanje podzemnih kontejnera, kazala je za naš program Aleksandra Rajković, PR komunalnog preduzeća, dodajući da će ovaj projekat doprinijeti ljepšem izgledu grada i kvalitetu života sugrađana. Pored brojnih aktivnosti u komunalnom preduzeću, posebno se izdvaja projekat postavljanja podzemnih kontejnera i to na 10 lokacija. U toku je svakako dopuna voznog parka u vidu velikih autosmećara. Također moram istaći da smo od opštine Budva dobili multifunkcionalnu mašinu za kabasti otpad. U nekom narednom periodu će biti svakako postavljanje podzemnih kontejnera. Veći dio posla je završen, odabrane su lokacije, vodilo se računa da lokacije
lokacije budu one koje su najviše pogođene, pogotovo u sezoni. Stigao je jedan kamion za pražnjenje tih podzemnih kontejnera, stići će još jedan. Opet i pored podzemnih kontejnera imaćemo 10 lokacija koje će biti potpuno u jednom novom ruhu, što se tiče i ambijentalne higijene bolji i onako za oko ljepši, i mislim da ćemo i na taj način negdje suzbiti blokiranje kontejnerske stanice odlaganjem kabastog otpada, tako da eto, to je nešto, to su neki koraci kojima ćemo ići svakako u narednom periodu. Količina prevezenog miješanog otpada od početka godine do danas iznosi preko 24.000 tona. Imali smo dnevni prosjek između 170 i 180 tona. To je sada u ovom periodu 70 do 80 tona. Također moram istaći da smo, uprkos informacijama koje su publikovane, da nam je ove sezone u gradu bilo 3% manje turista, mi imali za baš taj period kada je publikovana ta informacija od 10. jula do 25. jula, za tih 15 dana imali ukupnu količinu 158 tona veću u odnosu na isti period prošle godine. Što se tiče kabastog otpada, uprkos zabrani koja je bila u sezoni, a počela je 1. juna i trajala je do 1. oktobra, svakodnevno smo odvozili po 20 grajfera u ovom periodu. To je 3 do 4 mala grajfera i 3 do 4 velika grajfera ovog otpada. U sklopu komunalnog preduzeća postoji radna jedinica Zelenilo, koja se isključivo bavi poslovima održavanja javnih zelenih površina, a ovih dana njihove aktivnosti fokusirane su na zelenjavanje i sadnju cvijeća oko gradske fontane. Na vladinom sajtu je objavljena informacija o stanju životne sredine za prošlu godinu, koje se između ostalog navodi da je dominantni otpad na crnogorskim plažama staklo, plastika i drvo. Iako zakupci plaže imaju obavezu redovnog održavanja plažnih površina i akva prostora i van sezone, oni to ne čine redovno, pa ih iz službe za kontrolu morskog dobra obavještavaju da će u narednom periodu intenzivirati terenske kontrole kako bi osigurali da se ugovorene obaveze u potpunosti poštuju i sprovode. Plastični, drveni i metalni otpad dominantne su kategorije otpada koji se mogao naći prošle godine na crnogorskim plažama, piše u informaciji o stanju životne sredine za 2023. godinu. Kako piše u tom dokumentu objavljenom na vladinom sajtu, prošle godine je rađen je monitoring na tri crnogorske plaže, na Jazu, na Blatnoj plaži i na dijelu Velike plaže u Ulcinju. Za sezonu proljeće 2023. godine na Velikoj plaži ukupna težina sakupljenog otpada iznosila je 17,36 kg, na Blatnoj plaži 1,99, dok je najmanja ukupna težina otpada izmjerena na plaži Jaz 1,65 kg. Na Blatnoj plaži otpad od obrađenog drveta imao najveći procenat udjela u pogledu težine, 61,81%. Na plaži Jaz dominantna kategorija pripada kategoriji stakla, 25,60%, dok je na Velikoj plaži dominantna kategorija otpad od obrađenog drveta sa udjelom od 52,25%. I baš kao što analize pokazuju, dominantna podkategorija kada je smeće u pitanju na plaži Jaz su plastični čepovi i plastični omoti od flaša, kako prošle godine, tako i ove. I danas na plaži Jaz uživa jedan broj posjetilaca, među kojima ima i stranaca. Nekulturan narod. And they don't understand the need. Ne razumiju zašto treba da pokupe smeće iza sebe. Lijeni su i neodgovorni prema prirodi. Direktor NVO Ozon Aleksandar Perović smatra da je situacija sa plastičnim otpadom, a naročito ambalažom, hronični problem na crnogorskim plažama već decenijama. Perović smatra da nedostatak infrastrukture za selektivno odlaganje i nepostojanje kulture življenja izaziva velike posljedice koje se moraju sanirati. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom Crne Gore uputilo je danas apel svim zakupcima morskog dobra da što prije pristupe čišćenju i uređenju plaže i kupališta. Šetnja uz obalu bit će prijatnija kada se posjetioci nađu u čistom i urednom okruženju, bez otpada i drugih nepravilnosti.
Iz morskog dobra podsjećaju da u skladu sa članom 9 ugovora o korištenju morskog dobra, korisnici imaju obavezu redovnog održavanja plažnih površina i akvaprostora i van sezone. Zbog sanacije na vodovodnoj mreži, korisnici u naselju Bliziku će neće imati vodu s jutra u terminu od 9 do 15 sati, obaveštavaju iz Budvanskog vodovoda. Također ističu da će u slučaju vremenskih nepogoda radovi biti odloženi. Zabavno putovanje kroz kulturnu baštinu Budve naziv je radionice koja je u organizaciji javne ustanove Muzeja i galerije Budve i saradnji druge osnovne škole realizovana juče i danas u školi koja je bila namijenjena učenicima drugog razreda. Radionicu su vodili Ljubica Miličić, kustos etnolog, i Milica Radović, kustos arheolog. Učenici raspoređeni u dvije grupe tokom jednog školskog časa nakon obilaska stalne postavke, arheološke i etnografske zbirke kroz igru memorije, igru asocijacije i puzle interpretiraju stečeno znanje i upoznaju se sa osnovnim pojmovima arheologije i etnologije. Pored edukativnog dijela učenici su imali priliku da svoje utiske izraze kroz kreativni kutak, a u okviru tog segmenta bila je predviđena izrada maketa oružja i oruđa iz perioda Stare Grčke. Cilj radionice je da se djeca upoznaju sa radom muzeja i lokalne institucije kulture, kao i da na zabavan način usvoje najvažnije pojmove koji su u vezi sa kulturnom baštinom Budve, saopštili su iz javne ustanove Muzeji i galerije Budve. Crnogorski bokser Miloš Roganović uspješno je startovao na svjetskom prvenstvu za mlade koje se održava u Budvi. On je u 16. finala kategorije od 63,5 do 67 kg savladao reprezentativca Srbije Hristofera Dimitrova jednoglasnom odlukom sudija. U osmini finala ga čeka Kazahstanac Torekhan Sibirkan koji je bio slobodan na startu šampionata. Drugi crnogorski predstavnik na svjetskom prvenstvu u Budvi, Filip Klepoć, je za prvog rivala u kategoriji od 75 do 80 kg imati Vesakeni Jean Charles sa Sejšala. Pa s obzirom da mi je ovo bio prvi meč, da sam imao dosta treme, zadovoljan sam. Pobjedio sam reprezentativca Srbije. Bio sam bolji sve tri runde i pobjedio da ga sam odlukom. U petak boksujem protiv reprezentativca Kazahstana. Protiv boksera na kojeg se ugledam već duži periodični meč iščekujem isto toliko. Pa ništa, nadam se da će pokazati svoje najbolje izdanje s obzirom da sam u svom gradu ima veliku podršku. Danas tokom drugog takmičarskog dana u Mediteranskom sportskom centru odigrana su 64 bokserska meča podijeljena u tri sesije. Iako danas nije bilo nastupa domaćih boksera, oni koji su se našli u ringu opravdali su svoje učešće i pokazali zbog čega su najbolji predstavnici zemalja iz kojih dolaze. Rusija, Sjeverna Koreja, Venezuela, Kazahstan i Maroko su samo neke od zemalja čiji su bokseri danas trijumfovali i obezbijedili prolaz u narednu rundu, odnosno osminu finala. Sutra će biti malo umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, temperatura vazduha do 25 stepeni. Na jugu Europe u četvrtak sunčano, na zapadnom Mediteranu uz kišu i pljuskove. Kiša će padati na sjeveru i jugozapadu kontinenta. Najhladnije bit će na sjeveru Rusije i Skandinavije, temperatura oko 10 stepeni, a najtoplije na istoku Mediterana, temperatura oko 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu petak umjereno oblačno, maksimalna temperatura od 15 do 23, na Jadranu do 25 stepeni. U Crnoj Gori u petak umjereno oblačno, duvaće umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura od 3 do 9, na jugu do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 20, na jugu do 25 stepeni. Vjetar promjenjivog smjera 2 do 12 čvorova, na otvorenom moru najčešće zapadnih smjerova. More uglavnom 2, vidljivost 10 do 20 km.
sjeveru ujutru ponegdje po kotlinama magla, a poslije podne povećana oblačnost. Vjetar uglavnom slab promjenjivog smjera, minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalna dnevna od 15 do 20 stepeni. U Budvi sutra prije podne sunčano, popodne pretežno sunčano, duvat će slab zapadni vjetar. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 20 stepeni. Sada pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Slijedi podsjećanje na teme polisa. Radovi na rekonstrukciji krova osnovne škole Mirko Srzentić u Petrovcu počeli početkom oktobra. Za tu značajnu investiciju sredstva je obezbijedilo Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija. U toku je potpuna rekonstrukcija 3.500 kvadrata krovne površine. U najfrekventnijim dijelovima grada komunalno preduzeće će uskoro početi postavljanje podzemnih kontejnera koji će biti odgovarajuća zamjena za postojeće metalne i kojima će biti omogućena uspješna i racionalnija organizacija i tehnologija sakupljanja komunalnog otpada. Crnogorski bokser Miloš Roganović uspješno je startovao na svjetskom prvenstvu za mlade koje se održava u Budvi. Nakon uspjeha u 16. osmini finala susrećće se sa reprezentativcem Kazahstana u Mediteranskom sportskom centru. Vrijeme s jutra malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, na sjeveru ujutru ponegdje po kotlinama magla, poslije podne povećana oblačnost, vjetar uglavnom slab promjenjivog smjera, najviša dnevna temperatura vazduha 25 stepeni. Bio ovo još jedan polis, hvala vam na pažnji i prijatno večer.